Velika sportska manifestacija i četvrta ulična atletska trka u Ugljeviku i ove godine je okupila preko 300 takmičara iz zemlje i regiona u trci na 5 do 10 km, kao i 250 najmlađih takmičara. Trka je okupila i proslavljena sportska imena srpsku atletičarku Oliveru Jeftić. Organizator i ugljevički ultramaratonac Mladen Stevanović istakao je da je cilj trke promocija sporta, atletike i zdravog načina života, ali i promocija Ugljevika. Sportska manifestacija koja okuplja trkači i trkačice iz svih zemalja regiona i iz inostranstva. Imamo ove godine učesnike iz Slovenije i iz Holandije, tako da svake godine postavljamo veće ciljeve i u smislu kvaliteta i sve više se i više čuje za Ugljevik, ovaj naš sportski događaj kojim prezentujemo naš grad. Generalni pokrovitelj je opština Ugljevik. Načelnik opštine Ugljevik Vasilije Perić zahvalio je organizatorima, učesnicima i svima koji su pomogli u manifestaciju, ističući da je Ugljevik ponovo dokazao da je grad sporta. Četvrta po redu ulična trka koja nam donosi takmičenje, donosi nam radost, donosi nam nadu za opstanak na ovim prostorima. Važno je dakle da podržavamo ovakve manifestacije, važno je da Ugljevik se predstavlja na najbolji mogući način. Ovo je danas pokazujemo naše najljepše lice našeg Ugljevika. Čast je biti u Ugljeviku, čast je pre svega biti domaćin ovde u Ugljeviku ovim divnim takmičarima koji danas trče, divnim mališanima koji će danas po prvi put izaći na trkališta, na sportska borilišta. I prije svega cilj naš jeste da što više mladih naših mališana izvedemo na ova borilišta. Prije svega se treba truditi da naša djeca budu zdrava, da nacija prije svega bude zdrava. Osim trka na 5 i 10 km, organizovani su i dječje trke na 100, 200 i 400 metara. U trkama na 5 i 10 km za tri prvoplasirana takmičara u muškoj i ženskoj konkurenciji obezbeđene su i vrijedne novčane nagrade.